Który? Jak ty się zabił mnie. Wiktor, idź posta. Nie możesz. A czy ty się na rzutkę ustawiłeś? Zapis. Zwalia. Zwalia? Jak się zwalisz? Igor. Ajde, sreść. A jak ty smak? I zwalia. I ty zwalia. Pomieszczę. Ima nas. Ty, deczko, jak ty smak? A, ja. Teraz imaš dva kruga, po njem brda je po njem. Ako si ja, ti imaš... Ti imali odakle si? Odakle si? Dvojica, da će biti prije tebe. Gdje je gao? Tako je, gdje je gao? Odakle si dovečica? Odakle si? Iz Beograda. Iz Beograda, ti imali? Gao, odakle si? Iz... Iz Valjeva. Iz Valjeva, bravo Valjevo, najviš. Ti odakle si? I stanite u drugi red. Odakle si? Juriš Hristina. Drugi red. Na točku, na točku. Ništa, ništa, samo vi radite svoje. Možda bolje minu da stavite. Dobro, procenit ćemo, može. Sad ono je ti ne znam da čisto da ovo izgledi reda. A ti je Miško? Miško? Ko je? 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 Ko je